U ulici doktora Ivana Ribara u Novom Sadu počinje rekonstrukcija parking mesta i trotoara. Iz parking servisa navode da je reč o površini od oko 1000 kvadrata, odnosno 70 parking mesta i 100 kvadratnih metara trotoara. Parking će biti urađen od raster ploča, a bit će postavljen i parking za bicikla kapaciteta 30 bicikala. Rok za izvođenje ovih radova je 120 dana. Vlasnici automobila koji stanuju u ulici doktora Ivana Ribara mogu da kupe povlašćenu stanarsku kartu po ceni od 200 dinara na mesečnom nivou koja će važiti za parkirališta na Bulevaru Oslobođenja, a sva ostala parkirališta u ovom delu grada nisu pod naplatom. Stanarsku parking kartu građani mogu regulisati na blagajni parking servisa kao i elektronskim putem preko aplikacije PPK na sajtu ovog javno-komunalnog preduzeća.